Jauković, Beku vrlo dobar šuter, snažna rukometašica, Krpež je uzela loptu, imali kontre, odlično se otvorila Damjanović, 1:0 za Srbiju. Radičević naravno na desnom, Raičević na levom beku, evo je Radičević, Raičević i Jauković, 1:1. Šut 1:1. Krpež 2:1. Nastavlja naš kapiten sa sjajnim u napadu, brzi centar pokušavaju Crnogorke. Bulatović, najbolji šuter, tu nema nikakve dileme, najbolji šuter olimpijskog turnira 2000, ali eto, odlučila da ipak uzme crnogorsko državljanstvo, a Krpež još jednom, 3:2. Bio i selektor ženske švedske reprezentacije. Bulatović, kao i stopa. Sedmi minut prvog dela. Jauković, Knežević. Nema gola, imali smo dosta sreće, Bulatović ima dosta prostora da krene u skok šut. Ne smiju to naši da dozvole, Katarini Bulatović vrlo je goru, čvršće igra Crnogorki u odbrani. Raičević, Jauković. 5:3, vrlo lepo Sasavić. Ide Radičević na drugog pivota, tu je veoma opasna, Raičević, Jauković. Ušla je Čolić na gol, ali ništa se ne menja. Raičević pa Jauković, opet ide Radičević na drugog pivota, Bulatović. Raičević, evo je Radičević i pogodak 7:3, Jovanka Radičević Raičić nije ni jednom odbranila, a Crna Gora ima +4. Radičević kroz noge našoj rukometašici, 8:3. 11, evo ga, 12. minut bez gola za Srbiju. 3 gola smo postigli za 4 minuta, a sada više od 12 minuta bez gola. Radosavljević, evo gola, 8:4, Sanja Radosavljević. Sa brojem 96 bila je to Grbić, Radojević, Obradović. Ima dosta prostora, ali sada se naravno uvukao strah u naše redo. Ipak Radojević 8:5. Raičević, Despotović, Grbić. I neverovatno, ponovo na isti način naše ne reaguju. Ponavlja se ista stvar. Peti. Dragana Cvijić je tada igrala u timu budućnosti. 11:5 na veoma lak način. Savljević, Stojiljković, Krpež, opet vrlo teška situacija i lopta je nekako prošla. 11:6. Želi takvu igru u napadu, neverovatno. Šta rade naše sa igračem više? Stojiljković je sad ispustila čistu loptu i naravno da to koristi Radičević, koja je već godinama jedan od pogodaka. Jauković, lepa finta, brani Čolić. Stojiljković, Cvijić, Radosavljević, lep pogodak, 12:7, samo svi vremena za naše rukometašice da se malo ublaži ova prednost reprezentacije Crne Gore. Jauković, Radičević, majstorska akcija, majstorski gol. Najkvalitetnije, najopasnije u fazi napada, međutim bez prave odbrane. Sada pokušaj Marine Dmitrović, Krpež je na drugoj strani i opet vrlo loše. Radojević. Evo, konačno sa bekovske pozicije, 13:8 igre, ali ima direktnog čuvara, opet bez čuvara i gol. Katarine Bulatović, Lekić sa loptom, Radojević, odličan prodor, Tamara Radojević postiže prvi gol u drugom poluvremenu, a Crnogorke odmah pokušavaju brzim centrom i uspevaju preko Jovanke Radičević. Krpež na krilu, Lekić opet iza leđa i pogodak za Radojević. Dijana Radojević, prvi šut i prvi gol na ovoj utakmici, 15:11.
Malo više samopouzdanja, malo više hrabrosti nedostaje našim rukometašicama. Vidjeli ste kako su Crnogorke. Milenu Raičević, treći, 16-11. Lavko postiže gol, treba se odmah brzo vratiti. Rukometašice Crnogorke su u prvom polovremenu 3 puta bile isključene. Raičević, Bulatović i lopta ipak ulazi u gol. 6. put Radičević posnema Dragani Cvić i odmah kontra Crnogorki. Pogodak za vodstvo od 6 golova razlike. Lavko, Cvić, vrlo lepo, snažna Dragana Cvić, odlično poznaje sve rukometašice Crne Gore, ali je odmah gol. Odmah gol, koriste to Crnogorke što igramo sa Crnogorke, velemajstorski to rade, evo vidite. Opet 6 golova prednosti. Cvić, opet gol, da vidimo sad da li će naš uspjeti brzo. Minuta drugog poluvremena postigle 5 golova za celo poluvreme. Su postigle 9, ali isto toliko i primile. O poluvremenu za reprezentaciju Crne Gore. Lavko, odlična blokada i odmah ide kontra. Prilika za +7. Srećom promašuje, mislim da je to bila Pavićević. Da vidimo, Lavko. I opet će to biti 100% prilika. 21 prema 4. U drugom poluvremenu nije morala mnogo da reaguje. Nije ni jednom šutirala. Radičević srećom pravi korake. Ušla je Dmitrović umjesto Lavko. Radojević, Damjanović, Krpež. Golovi u kontranapadu. Lekić. Dmitrović, Cvić, Dragana Cvić briljira u napadu u drugom. Odličan skok, šut, Jauković. Prezentaciju Srbije šutira Krpež. 20 i dalje, Bulatović, Jauković. Ponovo lagani gol. Cvić, Dmitrović, Lekić, Cvić. 5 golova Dragane Cvić. Brzi centar i odmah gol. Nemamo rešenje za brzi. Kazan je gol, ali naše to ne vide. Lekić apsolutno ne vidi. Evo sad Cvić. Ipak je gol, ali i ovaj podatak. Jauković, opet Bulatović bez čuvara. Bulatović, Raičević. Neto može da bude najveća opasnost po gol Crne Gore. Dmitrović, Lekić, Željka Nikolić, vrlo lepo. 25-20, prvi gol. Počelo u Crvenoj zvezdi. Evo vidite opet. Nemamo rešenje. Crnogorke to rade vrlo lepo. Jednostavno, vrlo sporo smo u ovoj utakmici. Dmitrović. Možda više i ne treba sklanjati golmana sa gola. Radojević, vrlo lepo, 26-21. Kao da ni one ne veruju da mogu da naprave preokret. A ima još dosta. Sigra Cvić. Ima potpuno samu Željku Nikolić. Stala je Željka. Radojević i naravno odbrana. Brani Tomašević, ali tu je Radičević. Naše jednostavno su stale u fazi odbrane. Klikovac, jedna od iskusnijih rukometašica, takođe iz Vardara. Nikolić, 27-22. Pokušavaju naše brzo da se vrate. Števin je asistirala. 27-22. Bulatović. Dobra odbrana. Radojević. I gol. 27-23. Čeka se Lekić da uđe u igru. Števin. Radojević. Lepo je prošla, 27-24, još 10. U prvom je bilo 3-0 za Crnu Goru.
pogodak za Crnu Goru, 28, još 47 sekundi, Crna Gora ima rukometašicu više. Vrlo lepo je to uradila Jovanka. Dolaze do zicer pozicije. Radojević. Nikolić pogađa, 29-25. Desna strana crnogorskog napada izuzetno opasna. Faul u napadu pravi Bulatović. Imamo dve rukometašice više, samo malo kad bi požurile naše. Sada se mora žuriti Obradović. Gol, 29-26. Peti sistem takmičenja reprezentacija koja je osvi prvo mesto može da bude odmah eliminisana, ali šta da se radi, takav je sistem na svetskom prvenstvu, na evropskom prvenstvu. Manje vremena, bit će ovo sedmerac, Cvijić je oborena. Šutira Radojević. Pogađa, 30-20 presudan jer su Crnogorke postigle 5 ili 6 golova praktično na prazan gol i uspevale da vrate tu prednost stalno na 6 razlika. Radičević, Števin, zaustavljena Števin u dobrom prodoru. Minuti 40 do kraja. Radojević, Cvijić se izborila i pogodila, bori se Cvijić, zaista izuzetna borbena.